Mnogi građani Šida nakon požara u fabrici Evrojug bili su zabrinuti za kvalitet vazduha u gradu. Gusti crni dim koji je kuljao iz fabrike kretao se nošen vetrom iznad gradskih ulica, izazivajući strepnju kod građana kakve će ostaviti posledice, da li će zagađenje biti znatno i koliko će da traje. Po dobijanju zahteva od strane opštine Šid u naš grad je pristigla mobilna ekotoksikološka jedinica radi utvrđivanja stanja kvaliteta ambijentalnog vazduha. Ova akreditovana ekipa iz Pančeva na dve lokacije u gradu pratila je stanje kvaliteta vazduha kontinuiranim merenjem suspendovanih čestica i određenih štetnih materija poput benzena, toluena, ukupnih ksilena, azotnih oksida i amonijaka. Tim povodom juče je zasedao opštinski savet za zdravlje i doneo određene zaključke. Nakon akcidenta koji se desio u fabrici boja i lakova Evrojug u Šidu 20.6.2024. godine, nije došlo do akutnog masovnog trovanja. Sva lica koja su bila izložena toksičnim materijama na samom mestu događaja, vrlo brzom reakcijom Doma zdravlja Šid su obaveštena i upućena u opštu bolnicu Sremska Mitrovica. Transport tih pacijenata je izvršila služba hitne medicinske pomoći. Tamo su im određene analize i samo jedno lice je zadržano na observaciji i konstatovano je da njihovo zdravstveno stanje neće imati posledica, što je od izuzetnog značaja s obzirom na katastrofu koja ih je toga dana i zadesila. Ono što građane opštine Šid najviše interesuje, to je kvalitet vazduha nakon požara koji se desio u fabrici Evrojug. Na inicijativu predsjednika opštine Zorana Semenovića, stručna organizacija koja je akreditovana izašla je na uviđaj i izvršila neophodna merenja na dve lokacije u naseljenom mestu Šid i shodno tome donela svoje stručno mišljenje. Utvrđeno je da nema zagađenosti vazduha, odnosno zagađene čestice u vazduhu na mernim mestima nisu dosegle granične vrednosti po uredbi o monitoringu i zahtjevima za kvalitet vazduha. Takođe, ono što je jako važno istaći da je stručno mišljenje Zavoda za javno zdravlje Pančevo, organizacije koja je i vršila ispitivanje, apsolutno dostupno javnosti, tako da svako ko je zainteresovan to može vrlo lako i da dođe do neophodnih podataka. I još bih istakla, kada je u pitanju kvalitet vazduha, on se kreće u klasama, govorimo o ova dva merna mesta, kreće se u klasama odlično i dobar, što je smatramo od izuzetno velikog značaja s obzirom na nesreću koja nas je zadesila i nakon koje smo se svi zaista brinuli i pre svega kakve bi to moglo posljedice da ostavi na stanovništvo. Dakle, stanovništvo nema potrebe za brigom, sve je u granicama normale i možemo normalno da funkcionišemo. Još jedna od izuzetno važnih mera koje će Savet za zdravlje opštine Šid u narednom periodu u kontinuitetu sprovoditi, to je analiza za javnog zdravlja stanovništva, što ćemo vrlo brzo, već za koji dan, krenuti u realizaciju i to će biti jedna od mera koja će se naravno svake godine u kontinuitetu sprovoditi. Građani Šida konačno mogu da odahnu nakon što su dobili potvrdu da je vazduh u našem gradu zadovoljavajućeg kvaliteta. Sve one koje interesuju detalji ispitivanja, kompletnu dokumentaciju o analizi mogu pogledati na zvaničnoj stranici opštine Šid.